Najin Mažari obrazovala da postane bioinženjer, bila je ubijeđena da će dostignuće u imunoterapiji jednog dana dovesti do efikasnog liječenja raka. Možete iskoristiti vlastite imune ćelije u prirodne mogućnosti tijela da očiste tumor, da biste se riješili karcinogenih ćelija i to je bilo jako uzbudljivo. Mažari, koja je iranskog porijekla, i njen suprug Mahdi Hasani, također bio inženjer, su sada dio interdisciplinarnog tima medicinskih inženjerskih istraživača na Univerzitetu California. Ova grupa je razvila SEMNODE, jednu minijaturnu biorastvorljivu napravu nalik spužvi i veličine olovke. Napravljen je od polimera zvanog alginat, uređaj se ugrađuje ili ubrizgava u tumor, odatle oslobađa lik koji generira bolji imunološki odgovor nego što to tijelo može samostalno učiniti. To vam je kao lokalni fitness centar, uvode se ćelije i treniraju tako da kada napuštaju napravu imaju punu spremnost da se bore protiv lokalizovanog tumora. Profesor imunologije Manish Butt, koji je bio mentor Mažari tokom istraživanja, kaže da je poenta da se blokiraju regulatorne T ćelije koje inhibiraju T ćelije koje uništavaju rak. Ovo zaista otvara put za napad na imunni sistem svih vrsta raka, ne samo raka dojke, nego bilo koje druge vrste tumora. SEMNODE je testiran na miševima sa karcinomom dojke te se pokazalo da je tumor smanjen za 80%, dok je širenje karcinoma zaustavljeno u 100% slučajeva. Istraživači se nadaju da će početi klinička testirana u 2024. godini i da će ovaj tretman biti dostupan pacijentima što prije.